Udruženje hranitelja Čuperak nastoji da na različite načine detinjstvo i odrastanje dece koja su smeštena u hraniteljskim porodicama učini lepšim i sadržajnijim. U skladu sa tim, za ovu godinu planirane su folklorne, likovne i literarne radionice, kao i organizovanje treninga za snalaženje u prirodi. Osnovni cilj svih ovih radionica je iz tih razloga da se deca druže kao prvenstveno, drugostepeno edukacija, socijalizacija i sve ono što je u potrebnom značenju za našu decu. Projektne aktivnosti realizuju se uz finansijsku podršku grada Kragujevca, koji je za te namene Udruženju hranitelja Čuperak odobrio 250.000 dinara. Doprinos poboljšanju kvaliteta života dece u hraniteljskim porodicama daju i zaposleni u Kragujevačkom domu zdravlja, koji su ovim mališanima održali predavanje o bolestima zavisnosti i zdravim stilovima života. Treba da se bave sportom, da i samo onako rekreativno, a može neko i da trenira i tu se otkriju talenti i tako dalje. Zatim da se druže, da slušaju muziku, čitaju, bilo šta da rade, samo da ne uđu u bolesti zavisnosti. Prema podacima Udruženja Čuperak, u Kragujevcu postoji 70 hraniteljskih porodica, u kojima je smešteno 131 dete. U pitanju su deca uzrasta od 10 do 15 godina, koja su iz određenih razloga izdvojena iz bioloških porodica.